Početak proleća je vreme kada učenici osnovnih škola na takmičenjima pokazuju novostečena znanja i umeća. Ovogodišnje okružno takmičenje iz matematike održano je u Čačanskoj osnovnoj školi Milica Pavlovića, okupili oko 300 mladih matematičara, kao i veliki broj profesora, njihovih mentora i svih škola Moravičkog okruga, iz Čačka, Gornjeg Milanovca, Lučana i Ivanjice. Zadatke sastavlja društvo matematičara na nivou čitave Srbije, zadaci su jedinstveni i sad u samom odabiru zadataka uvek se ide na to da učenik se ne vrati sa takmičenja sa nula poena, znači imate i školske zadatke, to je uglavnom jedan, a u svakom slučaju imate i logičke zadatke koji su zastupljeni i u četvrtom razredu, a isto tako i u osmom razredu. Znači, baš je ovako jedan reprezentativni, da kažem, odabir zadataka za takmičenje. Zahvaljujući dobroj organizaciji u osnovnoj školi Milica Pavlović, takmičenje je uvek do sada realizovano uspešno. U školi ističu da im je želja da učenici ponesu trajnu uspomenu sa takmičenja i novu motivaciju za sledeća. Ovo je jedno od najmasovnijih takmičenja iz predmeta koji su u osnovnoj školi, ali zato je malo specifično pri organizaciji, ali s druge strane nam je drago. Prvo, ja sam matematičar po struci, i tako da mi je to drago što je to u našoj školi. A već smo nekako se i navikli, uigrani smo sa dobrom ekipom. Drugo godine za redom je kod nas se održava i opštinsko i okružno takmičenje, tako da protiče bez problema, neće biti ni danas. Tako očekujemo. Rezultati okružnog takmičenja iz matematike učenika Moravičkog okruga biće poslati u Beograd, gde se određuje prag prolaznosti na državno takmičenje iz matematike koje će biti održano u Nišu. Matematika zaista najmasovnije takmičenje od svih predmeta koje se organizuju kao školska, dalje po tim stupnjevima do državnog takmičenja. Sam broj od 300 učesnika zaista pokazuje na okrugu imamo 300 učesnika, a sad na republičkom takmičenju prag je, odnosno na državnom je prag takav da bude ukupno 300 učesnika iz čitave Srbije. Ja se nadam da će iz našeg okruga, kao i svake godine nazad, se naći učesnika i na državnom takmičenju. Na današnjem okružnom takmičenju iz matematike najbrojniji su bili učenici četvrtog razreda. Učestvovalo je njih 113, nastupilo je 70 učenika petog razreda, 46, 30 đaka sedmog razreda i 42 učenika osmog razreda osnovnih škola Moravičkog okruga.